Svim navijačima crno-žute mašinerije, za koji trenutak počeće meč između Trajalca i Moravca iz Mrštana. Na centru Boba Jovanović krenuće prvi fudbaleri Trajala sa centra i ovog trenutka počela je utakmica. Evo i sastava timova za vas koji nas pratite od samog početka. Gumari danas nastupaju u ovom četvrtom kolu Srpske lige u sledećem sastavu. Jedan je golman Nenad Jovanović, dva Nemanja Milosavljević, tri Milorad Savić, četiri Milan Gašić, pet je Milan Nikolić, šest Igor Petrović, sedam Đorđe Bićanin, osam Luka Marković, devet Slobodan Jovanović, deset Predrag Vujović i jedanest Filip Đurović. Kapitan je Gašić Milan, trener Trajala Gošić Miljojko. Evo slobodnog udarca već na samom početku utakmice u drugom minutu meča koji treba da izvede Igor Petrović. Dobro ubačena lopta, interveniše štoper Moravca Miljan Stojanović. Udarac, prva opasnost za gol golmana Moravca. Šut Filipa Đurovića završava u gol autu. Evo i sastava gostiju. Jedan je Miodrag Mladenović, dva Marko Ilić, tri Stefan Đokić, četiri Stefan Ilić, kapiten tima. Pet je Miljan Stojanović, šest Nikola Marinković, sedam Miloš Slavković, osam Žarko Stanković, devet Nemanja Đokić, deset Zoran Šćepanović i jedanest Veljko Nikolić. Kapiten je, kažem, Stefan Ilić, a trener Jovan Stanković. Ovo je derbi Srpske lige u ovom četvrtom kolu. Trajal ima dve pobede i jedan poraz. Prošle nedelje izgubili su 2-0, ali evo im već danas prilike za popravni da isprave ono što nisu uspeli da urade u prošlom kolu, gde su na iznenađenje svih navijača crno-žute mašinerije izgubili. Evo i navijača Trajala koji od početka daju podršku svojim ljubimcima u ovom trećem minutu meča. Aut je za ekipu Moravca. Stanković. Presing fudbalera Trajala na polovini Moravca. Štoper Stojanović pokušava dugom loptom da izbaci tamo Veljka Nikolića, koji upravo ima loptu. Nikolić prepušta špicu Đokiću, Đokić vraća, ali tu je Boba Jovanović, koji ipak pravi prekršaj nad Šćepanovićem na samom centru terena.
Ilić. Levi bek Moravca do Stojanovića. I evo 25-godišnjeg čuvara mreže iz Mrštana Miodraga Mladenovića. Odlični Mladenović. Marinković. Prelazi lopta granicu terena i u četvrtom minutu utakmice aut za Petrovića. Petrović spušta do Bićanina. Đorđe Bićanin do Nikolića. Lane Nikolić vara četvorku gostiju Stefana Ilića, kapitena tima koji pravi prekršaj. Slobodan udarac na polovini gostujuće ekipe. Bićanin. Ušao je u sredinu Luka Marković, vratio loptu do svojih igrača iz veznog reda, sada već kod levog beka Igora Petrovića, lopta traži Jovanovića, Jovanović teška pozicija, pravi prekršaj Boba Jovanović. Prekršaj kapitena Trajala nad špicom Moravca Đokićem. Šćepanović. Petrović. Vujović. Desetka Trajala do Jovanovića. Boba Jovanović u prazan prostor, ali nešto jača lopta i nije stigao napadač Đurović. Ona pripada golmanu Miodragu Mladenoviću. Stanković, Stojanović, greška Stojanovića, lopta je ovde blizu nas, ali za svaki slučaj postoji i druga lopta, odmah pored out linije, naravno, Bićanin, Jovanović, otvara se Vujović, greška ipak Jovanovića, hteo je lepo da uposli Đurovića, ali mora je malo pas da ide više u dubinu i brži da bude, u svakom slučaju dobra ideja fudbalera Trajala u ovom napadu. Napad koji je puno nagoveštavao. Biće samo aut, Petrović. Stefan Đokić nije uspeo sada tamo napadač Trajala da ga prođe, napravio je prekršaj u napadu. Ako možemo tako da kažemo, ofanzivni faul. Gašić dobro za sada pomera zadnju liniju zajedno sa Miloradom Savićem. Lepo se okrenuo Jovanović. Nikolić, klizeći start. Ilića, aut za fudbalere Trajala u sedmom minutu utakmice. Tvrda utakmica na samom početku, ispitivanje snaga i prava rovska borba na sredini terena. Slavković. Đokić, ima prostora sada ispred njega Gašić, ubacuje se Nikolić, sačekao je Đokić desnokrilnog napadača sa brojem 7 Slavkovića, Vujović, Ilić, Stefan, Đurović, Đokić, za trenutak greška Petrovića, ulazi u 16-era Đokić, nema prekršaja. Juče su omladinci Trajala igrali sa Dinamom iz Vranja 2-2, iako sa dva igrača manje koje su isključene u prvom poluvremenu, uspeli su da okrenu od negativnog 0-1, da povedu 2-1 rezultata i iako je sudija produžio meč 6 minuta, oni su primili gol u 98. minutu i na kraju se završila utakmica 2-2. Nakon završetka protesti mladih fudbalera Trajala i još dva igrača su isključena. Dakle, prosto neverovatno, 4 igrača i omladinci Trajala biće zaista oslabljeni u narednom duelu sa Jagodinom sada ovog vikenda kroz 6 dana. Prosto neverovatna situacija i nepravda koja je zadesila pulene odličnog trenera Trajala, omladinskog pogona Dragana Tadića. Ali vraćamo se naravno na ovu utakmicu jer je već u toku
osmi, deveti minut, za sada bez opasnosti, bez pravih prilika, beležimo samo jedan udarac, ali i van okvira gola Filipa Đurovića. Nikolić, Jovanović, velika prilika, Bićanin, šansa je sada i 1-0! Đorđe Bićanin! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Đorđe Bićanin, osmi minut utakmice. 1-0, vode fudbaleri Trajala. Vode fudbaleri Trajala u osmom minutu utakmice predivnim pogotkom Bićanina levom nogom i kapitalna prednost u ovakvim mečevima, derbi mečevima. Vidjet ćemo kako će na to odgovoriti sada fudbaleri Moravca, koji će verovatno igrati još ofanzivnije. Na povratnoj lopti Šćepanović, izblokiran udarac od strane Savića. Intervencija sada Nemanje Milosavljevića, ide odlično Luka Marković, gazi napred, ušao je preblizu u dribling i oduzima mu loptu Miljan Stojanović, štoper gostiju. Sada u sprintu Veljko Nikolić, klizeći start Savića, aut za fudbalere Moravca iz Mrštana. Odličan početak Čete Miljojka Gošića, sjajnog trenera koji je stigao ovog leta u redove Gumara. Stojanović, Marinković, Nikolić, Stojanović, Stefan Ilić, kapiten tima, vraća loptu do desetke Zorana Šćepanovića. Ide napred u zonu pripreme napada, što više Šćepanović, vraća do Ilića. Odlična intervencija Savića, Slavković. Greška Slavkovića, lopta pripada golmanu Jovanoviću. Lopta ide prema Bobi Jovanoviću. Odličan prijem Jovanovića. Pobegla mu je lopta za trenutak i prekršaj pravi Špic Trajala nad Stankovićem. Evo Ilića. Napada ga Luka Marković. Vode fudbaleri Trajala u osmom minutu meča. Strelac je Đorđe Bićanin. Predivan udarac levom nogom fudbalera Trajala. Vujović, Milan Gašić, Igor Petrović, dobro se okrenuo Filip Đurović, brzonogi napadač Trajala, gazi napred,
prolazi još jednog igrača i prekrše. Odlična prilika da je sada ovde Aleksa Andrić, bilo bi svašta, ali još se nije oporavio najbolji strelac Trajala. Nadamo se da će sa njim biti sve u najboljem redu, a Filip Đurović je odlično prošao sada u ovom 14. minutu meča i napravio dobru situaciju za slobodan udarac, namješta loptu Milan Gašić. Milan Gašić, kapiten Trajala, namješta loptu, 1-0 vode fudbaleri Trajala pogotkom Đorđa Bićanina iz 8. minuta. Gašić pogađa živi zid. Filip Đurović odlično se zagradio. Povratna lopta, Boba Jovanović malo mu je odskočila i nije uspeo da je zahvati onako kako je on želeo. Dobra prilika za Gumare posle odličnog prodora ponovo Filipa Đurovića posle situacije gde se sjajno zagradio, ušao u šesnaesterac, videli ste, i evo Gašića. Milosavljević. Aut za fudbalere Trajala, Vujović. Udvojenje, Stojanović. Đokić ne dolazi do lopte. Odlična reakcija Bićanina u defanzivi, lopta pripada golmanu Trajala koji izbacuje malo paničnu loptu u aut. Nemanja Đokić. Odlični Bićanin, slobodan udarac za Trajal. Nadamo se da će se oporaviti Bićanin posle ovog starta. Radost za navijače Trajala koji navijaju u ritmu od samog početka meča u 8. minutu. Dijagonala, ne prihvata loptu Luka Marković. Stojanović. Ilić. Marinković. Šćepanović. Nikolić. Dobar je Vujović. Brane se sada fudbaleri Trajala. Stojanović. Bićanin. Nikolić. Dobra reakcija Milana Nikolića, ali ne uspeva pored Ilića da prođe. Vujović osvaja loptu Gumari. Đurović. Filip Đurović. Marko Ilić. Prekršaj za Ilića. Start Filipa Đurovića okarakterisan kao nedozvoljen od strane glavnog sudije ovog meča iz Niša, Bratislava Jovića. Pripremaju novi napad gosti. Stanković, Đokić, odlična reakcija Gašića, slobodan udarac, ipak je malo nagazio u predelu skočnog zloba devetku gostiju, odličnog Đokića, Nemanju Đokića, i slobodan udarac za goste. Miloš Slavković. Dobro ubačena lopta, kasni bek Marko Ilić i ostaje bez promene rezultata. 1-0 za Trajal iz 8. minuta. Golom Bićanina. Luka Marković. Nema prekršaja Ilića. Šćepanović, Ilić. Bićanin. Dobra reakcija Bićanina. A sada slobodan udarac. Stojanović je napravio prekršaj nad Jovanovićem. Dobro se zagradio špic Trajala i može Lane Nikolić
u 18. minutu utakmice da izvede slobodan udarac. Vujović. Savić. Gašić. Petrović. Greška Petrovića za trenutak. Stanković. Šćepanović. Još jednom Stanković. Odličan potez Nikolića. Ima šansu Jovanović da preda Đuroviću u prostor. Nije uspeo da se okrene na vreme. Bićanin je sada dobro ušao na vreme, sprečio goste da naprave višak po ovoj desnoj strani. Petrović izborio se ispred Đokića za loptu. Vraća loptu do kapitena. Sada Savić. Ubacio se Vihorni i Milosavljević. Može da prođe po ovoj desnoj strani. Tražim loptu Vujović. Bićanin. Vujović. Milo Savljević treba da izvede aut za fudbalere Trajala. Mila Nikolić. Vujović. Ubacio se Filip Đurović, nema ofsajda, čini mi se sada. Da li je ovo bio ofsajd? Ipak da, po proceni pomoćnog sudije iz Niša, Nikole Antića, ofsajd pozicija Filipa Đurovića, ostaje bez promene rezultata. Malo je zakasnio Đurović, izgleda se ubacivanjem. Video to sve lepo pomoćnik Nikola Antić na desnoj strani i lopta pripada sada fudbalerima Moravca. Đokić. Odlično se kreće Đokić, prekršena Đokićem, start Gašića i žuti karton za kapitena Trajala u 20. minutu utakmice po isteku 20. Evo već 21. Slobodan udarac za ekipu Moravca. Delegat ovog meča je Goran Milosavljević iz Dubnice. Evo slobodnog udarca za fudbalere Moravca, treba da ga izvede Miloš Slavković, mladi fudbaler. 19 godina, sedmica iz Mrštana. Mnogo igrača, vidite, u 16-tercu Trajala. Dobra intervencija Vujovića, bori se Vujović i prekrše za fudbalere u crno-žutim dresovima. Gašić, Bićanin, strelac jedinog gola za sada, Đorđe Bićanin. Stefan Đokić. Vujović. Sjajno navijači Trajala bodre svoj tim sada na polovini prvog poluvremena kod vodstva 1-0. U brazilskom ritmu podržavaju svoje ljubimce koji, kažem, vode golom Bićanina. Igor Petrović spušta loptu samo do Slavkovića. Vujović, zapaženi Vujović. Aut za fudbalere Trajala. Boba Jovanović, Petrović,
Klizić i start, ipak sada loptu prima Nikolić Veljko, lepo menja težište igre, prebacuje do Marka Ilića, oduzima mu loptu, odlično Luka Marković, ali greši ipak Luka Marković, Nikolić, Bićanin ispravlja njegovu grešku, Gašić. Kakav prijem Nikolića i prekršaj kapitena Ilića. Bićanin. Savić. Mila Nikolić, odlična lopta za Bićanina. Petrović, pressing fudbalera Moravca, ipak nije uspeo. Ima prostora sada Đurović. Prolazi vihorni Đurović. Ulazi u 16 terac i uspeo je sada da se izbori za udarac iz ugla. Biće korner za fudbalere Trajala. Korner za fudbalere Trajala, Igor Petrović, skok Savića, dobra prilika. Evo Luke Markovića, ima priliku za centaršut. Odlično i ipak ispred Bobe Jovanovića intervencija fudbalera gostiju. Nemanja Milosavljević, Stojanović, Gašić. Ostao je na travi fudbaler Trajala, nadamo se da će biti sve u najboljem redu sa kapitenom našim. Evo, podigao se Milan Gašić i Savić. Milan Nikolić, kakva peta za Milosavljevića, centar šut, šansa za fudbalere Trajala, intervencija Stojanovića. Golman Jovanović. Savić. Uz aut liniju do Nikolića. Težak prijem Nikolića, ali majstorski zaista. Vujović. Vujović napada zonu šuta. Evo Filipa Đurovića. Filip Đurović. Luka Marković. Prekršaj Luke Markovića. U 26. minutu meča lopta pripada fudbalerima Moravca, Šćepanović. Niko ne izlazi na Šćepanovića. Slavković. Ilić. Slavković. Đokić. Nikolić. Dobra kombinacija u troglu fudbalera Moravca. Pritisli su sada prema zoni šuta, udarac iz velike udaljenosti Šćepanovića, prekrše nad Vujovićem. Ovog trenutka pauza, da bi se igrači osvežili, prošla je polovina prvog poluvremena, ali i dalje ona letnja temperatura danas u Kruševcu oko 30 stepeni i dobra prilika da se odmore fudbaleri Trajala posle stečene prednosti u prvih pola časa igre odličnim fenomenalnim golom Bićanina. Evo Vujovića posle ove pauze.
pokušava spoljnim delom da pronađe Milosavljevića, Boba Jovanović spušta do Luke Markovića, Luka Marković odlično ulazi, šansa i kakva odbrana golmana gostujućeg tima Miodraga Mladenovića. Odlična prilika za Luku Markovića. Evo kornera koji treba da izvede Petrović. Udarac iz ugla, intervencija fudbalera Moravca, Filip Đurović prekršaj. Đokić. Dobra akcija Moravca. Prilika za centaršut, odlična reakcija Petrovića. Bićanin klizećim startom čuva loptu, predaje do Vujovića, Bićanin ponovo. Inteligentan potez Sednice Trajala, strelca jedinog gola u ovom meču. Kako spuštanje Bobe Jovanovića za Nikolića. Nikolić se okrenuo, ali mu je lopta pobegla i otišla u aut. Sada traži loptu Nikolić. Dobra situacija za goste. Milosavljević. Dobra anticipacija i sjajna pokretljivost beka Trajala. Traži Bobu Jovanovića dugom loptom. A špic Trajala pravi prekršaj. Šćepanović. Nikolić u prazan prostor. Pokušava da pronađe Đokića, nije uspeo. Milorad Savić. Nikolić. Mirno Stojanović do golmana Mladenovića. Još jednom štoper Stojanović. Šćepanović. Marinković. Stojanović. Šćepanović. Mnogo igrača ispred zone šuta, teško će proći ovde gosti. Marinković. Slavković. Kapiten Ilić. Traži priliku za udarac, šut Ilića, zakačila je lopta jednog fudbalera Trajala i završila u korneru. Biće korner za goste. Ozbiljna akcija i dobra ideja kapitena Moravca da uputi udarac prema golmanu Jovanoviću. I evo da vidimo sada šta će uraditi gosti u ovom 33. minutu. Slavković, još jednom. Centar šut Slavkovića. Prolazi lopta i Marka Ilića, igrača sa brojem 2 u ekipi Moravca i završava van granice ovog igrališta. Pripašće golmanu Trajala Nenadu Jovanoviću. Milosavljević, nema prekršaja, evo Vote Milosavljevića, prolazi po desnoj strani. Evo Igora Petrovića, centar šut Igora Petrovića za Luku Markovića. Pokuše kontranapada gostiju preko Đokića. Oduzeta lopta Đorđa Bićanina, slobodan udarac za fudbalere Trajala. Vujović. Savić.
Nikolić. Nagazio je kapiten Ilić Nikolića. Kontranapad gostiju Šćepanović. Nikolić Veljko. Okliznuo se bio Savić. Šćepanović još jednom. Odlično oduzima loptu Luka Marković. Vujović, greška Vujovića. Đokić. Nikolića ima samog. Đokić, dobra prilika za goste. Centar Šutilića. Dobro pomeranje zadnje linije. Gašić interveniše, a sada i Igor Petrović, sportski potez, dok se ne oporavi fudbaler u ekipi Moravca. Navijači Trajala i dalje u nesmanjenom ritmu pružaju podršku svojim simpatizerima, igračima crno-žute mašinerije ili kako god hoćete, gumarima, Trajalu. Jedan od favorita za osvajanje prvog mesta u Srpskoj ligi, ali daleko je maj, kraj maja ove godine. Pressing Đurovića na golmana Mladenovića. Petrović, Bićanin. Može sada Bićanin da se okrene fino, sjajan tehničar, ipak ga je sada osujetio u prodoru fudbaler sa brojem 8 Žarko Stanković. On je fauliran, a sudija opominje sedmicu Trajala. Sudija iz Niša. Bratislav Jovanović. Stojanović. Šćepanović. Evo udarca Stankovića i u 38. minutu ostaje 1-0. Izgleda da Mila Nikolić neće moći da nastavi utakmicu. Nagazio ga je kapiten Stefan Ilić u 33. minutu utakmice, 34. I on je sada pozvao trenera Miljojka Gošića i rekao mu da ne može da nastavi utakmicu, da osjeća velike bolove. Zato na zagrevanje ide već Vladimir Lisinac. Moraće da menja taktiku sada sigurno Miljojko Gošić posle ove povrede Milana Nikolića. Evo Đorđa Bićanina, ima priliku za udarac. Đorđe Bićanin, odličan udarac i parada golmana Mladenovića. Ostaje 1-0. Thank you.
Igor Petrović, pored lopte, sudija opominje Bobu Jovanovića i Nemanju Đokića tamo. Igor Petrović, dobro nabačena lopta, ali intervencija fudbalera Moravca. Milo Savljević. Treba da izvede aut za fudbalere Trajala. Nikolić. Milo Savljević. Ubačena lopta, prolazi Filipa Đurovića, dolazi kod Slavkovića. Aut za fudbalere Moravca. Miljan Stojanović do Ilića. Lepa kombinacija na svojoj polovini fudbalera Moravca, Šćepanović. Kapiten Ilić ponovo do Šćepanovića. I sada Stanković. Slavković Miloš. Ilić. Marko Ilić. Imamo i Stefana Ilića. On je, kažem, kapiten tima. Ne može Mila Nikolić više. Lane Nikolić u 41. minutu utakmice izlazi iz igre, a menja ga Vladimir Lisinac. Kepo, ajmo malo ispred igre. Kad ćeš tu nosovku stepi? Izmjena u ekipi Trajala. Umjesto Milana Nikolića ulazi sa brojem 15 Vladimir Lisinac. Zeko! Gurni Dakle, nije mogao Milan Nikolić da nastavi utakmicu, dobio je jak udarac. Izdržao je posle toga još jedno desetak minuta. Umesto njega Vladimir Lisinac. Stojanović. Finiš prvog poluvremena, poslednja 4 minuta. Šćepanović. Ostaje na travi Šćepanović i očigledno biće još jedan prekid. Mora odmah da uleti fizioterapeut gostiju. Koliko će biti produženo prvo poluvreme? Evo osveženja i za našeg kapitena u 43. minutu utakmice. Iskoristio je ovu pauzu zbog povrede Šćepanovića. Umesto njega u igru treba da uđe Aleksandar Stanković. Izmena u ekipi Moravca iz Mrštana, umesto Zorana Šćepanovića sa brojem 10 u igru ulazi Aleksandar Stanković sa brojem 16. Evo izmene i kod gostiju, povredio je koleni zglob Šćepanović i on je napustio utakmicu, dva vrsna tehničara van terena, evo Filipa Đurovića, kako ulazi u sredinu Filip Đurović, ali dva igrača ga napadaju,
i slobodan udarac, odličan prodor Đurovića. Vidjet ćemo koliko će i četvrti sudija produžiti ovo prvo poluvreme. Da ispratimo samo ovu opasnu situaciju. Skraćeni korner, Igor Petrović, intervencija fudbalera Moravca. Evo, dobra je situacija za Đokića, ali dug for, pobegla mu je lopta i Milosavljević vraća loptu do Jovanovića, ovaj ne želi ništa da rizikuje, vidjet ćemo sada šta će reći četvrti sudija. Minuta. Evo slobodnog udarca za fudbalere Trajala. Još dva minuta, čuli ste, igraće se posle onih povreda Šćepanovića i Nikolića. Odličan prolaz Luke Markovića. Filip Đurović, sjajan centaršu Đurovića, Milo Savljević, prilika za Gumare, šansa, prolazi lopta i Luku Markovića i Jovanovića. Bićanin i dalje traje pritisak fudbalera Trajala, napada zonu šuta Bićanin, ali ne može da prođe pored dva igrača. Evo ga Stojanović kako vraća loptu, vidite, štoperu svog tima, izlazi na vreme Stefan Đokić, još jedna peta prema Nikoliću. Marković, slobodan udarac za Luku Markovića. Sjajna dijagonala prema Đuroviću, ipak jača lopta za Filipa Đurovića, evo Slavkovića, Vujović. I još jedan prekršaj. U Kruševcu kraj prvog poluvremena, posle prvih 45 minuta, fudbaleri Trajala vode 1-0 pogotkom Bićanina. Čujemo se ponovo kada bude počelo drugo poluvreme.